Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je konkurs za raspodelu sredstava u ovoj godini, a namijenjen za potrebe zaštite od požara na otvorenom prostoru i poljoprivrednom zemljištu. Konkurs je namijenjen za udruženje sa teritorije Vojvodine, a sa ciljem podizanja svijesti građana o značaju aktivnosti dobrovoljnih vatrogasnih društava, a ovim putem se želi postići popularizacija dobrovoljnog vatrogastva kao i podizanje nivoa znanja i vještina pripadnika dobrovoljnih vatrogasnih društava. Predmet konkursa jeste dodjela bespovratnih sredstava za realizaciju programskih aktivnosti opremanja nadležnih službi za gašenje poljskih i požara na poljoprivrednom zemljištu. Na konkursu mogu učestvovati dobrovoljna vatrogasna društva iz svih vojvođanskih opština. A kako nam je rečeno u opštinskom vatrogasnom savezu ŠID, učestvovat će društvo iz Jamene. Uz ovo možemo reći da su u proteklim godinama putem konkursa od Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu obezbeđene vatrogasne uniforme za društva u Ljubi i Erdeviku. Raspisan konkurs Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, a namijenjen za oblast zaštite od požara na otvorenom prostoru i poljoprivrednom zemljištu, otvoren je do 14. aprila ove godine.